demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Selamim i pozdravljam predsjednika kantonalnog odbora SDA Sarajevo dr. Denisa Zvizdića. Također selamim i pozdravljam našeg načelnika općine gospodina Akifa Pazlića. Selamim i pozdravljam sve naše ratne komandante. Selamim i pozdravljam sve nosioce lista za sve nivoe stranke demokratske akcije i sve kandidate na svim listama za sve nivoe vlasti za predstojeće izbore u Bosni i Hercegovini. Poštovane kolege, nosioci i kandidati za sve strukture vlasti, Esselamu alejkum, dobro večer i Bajram Šerif Mubarek olsun. Moje ime je Amar Dovadžija, rođen i nastanjen u Crnoj Rijeci Kamenici, stručna sprema stranke demokratske akcije gospodine Sarajlić. Uvaženi nosioci lista, stranačke kolege, dragi moji Iljašani, Esselamu alejkum i Bajram Šerif Mubarek olsun. Terećeni ničim i žele samo dobro ovom narodu. Budimo jedinstveni, Kandidat po odredu broju 2, Čelik Senihan. Kandidat po odredu broju 3, Mašović.
Na rednom broju 17 Jusić Abid. Kandidat pod rednim brojem 18 Piščević Tokić Jasmina. Kandidat pod rednim brojem 19 Mešanović Sapet. Kandidat pod rednim brojem 20 Alibegović Salem. Na rednom broju 21 Omerović Alma. Kandidata za zastupnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, izborna jedinica 11. Na rednom broju 1 kao nosilac liste dr. Zvizdić Dejan.